U Kovačici je 30. jula održan turnir takozvani Crveni nivo za najmlađe tenisere i teniserke od 4. do 10. godine života. O tome je za naš program govorio jedan od organizatora Igor Cicka iz teniskog kluba Kovačica. Ovo je još jedan u nizu od turnira Ten tenis programa, znači to je za crveni nivo, početni nivo broj 1. On pre svega se zasniva na principu igre. Znači tu nisu toliko bitni rezultati, važnije je okupljanje i druženje, znači da se što više dece okupi na ovim malim terenima. Kao što vidite, igra se sa malim, manje lopticama, mekšim, manje reketima i sve to opremom koja je prilagođena za taj uzrast. Znači, ovo je trenutno turnir do 8 godina, deca mlađa od 8 godina. To je taj početni nivo koji je neka, kako da kažem, osnova za budućeg tenisera jedno. Vilma Markovski iz udruženja Dečiji svet tenisa iz Beograda smatra da je ekspanzija tenisa u Srbiji počela sa uspesima naših najboljih tenisera. U Srbiji je glavni bum nastao 2008. što se tiče tog teniskog buma sa prvim uspesima Novaka, Janka, Jelene i svih ostalih. Sad je taj neki input koji je bio ogroman u tim prvim 3-4 godine malo opada, međutim sa ovim principom i sa uspostavljanjem ovog načina i igranja turnira i treniranja, znači ovaj tenis tens program doprinosi da se taj input sad nekako usmeri u pravilne tekove i ja mislim da će u narednih par godina broj dece koje ulaze u tenis na pravilan način biti i te kako veći. Prvi teniski klub u Kovačici osnovan je početkom 30. godina prošlog veka. Od dosadašnjih 10 godina teniskog kluba Kovačica jedan od osnivača, Jano Cicka, ističe. To su bili izuzetni trenuci kada smo počeli da radimo sa tenisom u Kovačici. Klub sada ove godine slavi 10-godišnjicu rada, tako da će biti najverovatnije neka svečanost upriličena krajem godine. Zadovoljan sam prisustvom svim turnirima od crvenog do zelenog i onih jačih malo turnira. Zahvalio bih se Vojvođanskom teniskom savezu, zahvalio bih se Teniskom savezu Srbije i svim ljudima koji nama pomažu iz ovih saveza, jer niko drugi osim njih nama nije pomagao. Zahvalio bih se posebno Neši Trifunoviću, trenera Viktora Trojicko, koji dugo godina sarađuje sa nama i koji prati trenažne procese svakog učesnika na turniru našeg sportiste. I jednostavno zadovoljan sam sa svim tim.